Učesnici prve ljetne škole iz oblasti obnovljivih izvora energije koju Elektrotehnički fakultet realizuje u saradnji sa Ministarstvom prosvjete i elektroprivredom Crne Gore su 24 učenika i 9 nastavnika iz Elektrotehničke škole Vaso Ali Grudić Podgorica, Srednje stručne škole iz Nikšića, Srednje elektroekonomske škole iz Bijelog Polja, Srednje stručne škole iz Berana, Srednje mješovite škole iz Tivta i Srednje stručne škole iz Pljevalja. Oni će naredna 3 dana najveći dio vremena provesti u obilasku energetskih objekata na teritoriji opštine Nikšić, hidroelektrana, Piva i Peručica i vjetroelektrane Krnovo. Cilj škola je promocija značaja obnovljivih izvora energije, odnosno energije stvorene iz prirodnih izvora poput sunčeve svjetlosti, vjetra, kiše, valova i geotermalne toplote, te ukazivanja na njenu važnost za prosperitet cijelog društva, kazao je dekan Elektrotehničkog fakulteta Saša Mujović. Daćemo sve od sebe da vi budete zadovoljni sa vašim prvim kontaktom koji imate sa naukom, sa privredom i sa ministarstvom koji brine o vama. Projekat dekarbonizacije i energetske tranzicije Crne Gore dobit će uskoro novu dimenziju izgradnjom vjetroelektrane Gvozd, koja će godišnje proizvoditi količinu obnovljive energije ekvivalentnu energiji za 25.000 domaćinstava, kazao je Nikola Rovčanin, izvršni direktor Elektroprivrede Crne Gore. Naime, riječ je o projektu koji će u potpunosti biti finansiran iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj. Elektroprivreda Crne Gore je pokretač niza projekata iz oblasti obnovljivih izvora energije. Mi smo upravo danas potpisali jedan veoma vrijedan ugovor o izgradnji vjetroelektrane Gvozd koji će finansirati kreditnim sredstvima Evropska banka za obnovu i razvoj u visini od 82 miliona i uvjerit ćete se, bit ćete i na Krnovskoj visoravni gdje će upravo na tom lokalitetu 2025. godine biti pušten u rad vjetropark koji će omogućiti snabdijevanje električnom energijom za 25.000 domaćinstava. Saradnjom Ministarstva prosvjete i elektroprivrede Crne Gore stvoren je prostor za unapređenje kvaliteta praktične nastave i stručnih znanja nastavnika, za razvoj novih programa za učenike, ali i prekvalifikaciju i dokvalifikaciju odraslih, opremanje školskih radionica kao i otvaranje novih zajedničkih centara za obuku učenika, kazao je ministar prosvjete Miomir Vojinović. Saradnja sa Elektroprivredom Crne Gore, Elektrotehničkim fakultetom, naravno sa našim univerzitetom, dugoročno nam pomaže da nađemo adekvatne odgovore na izazove kako obezbijediti kvalifikovanu radnu snagu u sektoru elektrotehnike, ali i kako povećati atraktivnost stručnog obrazovanja u cjelini. Osim praktične nastave, program ljetnje škole podrazumijeva 4 namjenski pripremljena predavanja saradnika Elektrotehničkog fakulteta, kao i 2 radionice stres i tehnike njegovog prevladavanja i komunikacije i nenasilno rješavanje konflikata u organizaciji Filozofskog fakulteta. Također, učesnicima će biti predstavljen projekat Transit u kojem Elektrotehnički fakultet participira kao partnerska institucija, a tiče se podizanja znanja o obnovljivim izvorima energije kako među učenicima srednjih škola, tako i među visokoškolcima i starijom populacijom.